Danas pričamo o revolucionarnom, inovativnom i najnagrađivanijem, a trenutno slobodno mogu da kažem i najpotrebnijem proizvodu u svakom zatvorenom prostoru. Pričamo o jedinstvenom prečišćivaču vazduha kompanije Cepter Terapier Ionu. I verujem da znate, ali nije na odmet da se podsjetimo, da je Terapier Ion zvanično proglašen za najbolji prečišćivač vazduha na svetu. Naime, on je 3 puta izabran za najbolji prečišćivač vazduha na globalnom tržištu u istraživanju sprovedenom u Nemačkoj od strane nezavisnih eksperata. I vi se sigurno pitate šta je to što Terapier Ion čini boljim od svih ostalih prečišćivača vazduha. Odgovor leži u činjenici da Terapier Ion sadrži 5 filtera. Antistatički, antibakterijski, HEPA filter, antialergijski i filter sa aktivnim ugljem. I ovaj jedinstveni petostepeni sistem filtera koji ima samo Terapier Ion omogućava da dišemo 99,9% čist vazduh u zatvorenim prostorijama u kojima boravimo. Šta to znači 99,9% čist vazduh? To znači vazduh pročišćen od svih zagađivača, poput PM2.5 i PM10 čestica, ali i svih toksičnih gasova kao što su ugljen monoksid i sumpor dioksid, koji, nažalost, prodiru duboko u pluća i oštećuju i organe za disanje, ali i krvne sudove. Takođe, to je vazduh pročišćen od svih alergena, bakterija i virusa, uključujući i novi SARS-CoV-2 virus. U prestižnoj nemačkoj GI laboratoriji je dokazano da jedinstveni petostepeni sistem filtera u sastavu Terapier Iona predstavlja nesavladivu barijeru za sve bakterije i viruse, uključujući i ovaj novi koronavirus koji nam i tekako zadaje brige. I zašto nam je sada, možda više nego ikad, 99,9% čist vazduh jedini potreban? Vi znate, kao što sam i rekla, da ovaj nov i nama i dalje nedovoljno poznat virus ozbiljno ugrožava zdravlje i život svih nas i naših najbližih. S druge strane, dokazano je da se pored poznatih načina prenošenja kapljicama i kontaktom sa kontaminiranim površinama, novi koronavirus prenosi čak i putem vazduha. Dakle, samo sedenjem i disanjem u istoj prostoriji sa osobom inficiranom novim koronavirusom, nažalost, se možemo i sami inficirati. I trenutno jedini način da taj štetni koronavirus eliminišemo iz vazduha upravo jeste petostepeni sistem filtera u Terapier Ionu. Međutim, da stvar bude gora, nije samo koronavirus taj koji ozbiljno ugrožava naše zdravlje. Više od 7 miliona ljudi širom sveta umire usled zagađenja vazduha. Prema Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, zagađivači iz vazduha, posebno čestice koje sam pomenula, PM2.5 i PM10, se smatraju najodgovornijim za nastanak i pogoršanje plućnih, srčanih, vaskularnih i, nažalost, malignih bolesti. I opet, nažalost, ne samo to. Više studije pokazalo da su zagađivači iz vazduha nevidljivi krivci koji su direktno odgovorni za nastanak teških kliničkih slika COVID infekcije i usporen oporavak obolelih. I sada želim da razmislimo zajedno u kakvom vremenu živimo. S jedne strane, okruženi smo ekstremno zagađenim vazduhom. Podaci Svetske zdravstvene organizacije su zaista alarmantni. Više od 90% građana Evrope je na otvorenom izloženo štetnom dejstvu PM čestica, koji je na godišnjem nivou značajno veći od dozvoljenih vrednosti. S druge strane, u velikoj smo zabludi ako mislimo da ćemo se od tog zagađenog spoljašnjeg vazduha sačuvati tako što ćemo više vremena provoditi unutra. Taj takav zagađen vazduh sa svim štetnim česticama nalazi se u zatvorenim prostorijama, ali je dodatno obogaćen još i alergenima, virusima, uključujući i novi koronavirus. Ovu godinu smo, zbog svih dešavanja sa aktualnom pandemijom, proveli najvećim delom u zatvorenom prostoru. Kakav smo vazduh disali? Pa svi koji nisu na vreme obezbedili 99,9% čist vazduh, nažalost, disali su vazduh prepun štetnih čestica, alergena, bakterija i, nažalost, virusa. Isto tako, disali su i vazduh bez minerala i negativnih iona koji su lek za naša pluća, za naš imunni sistem i za naše celokupno zdravlje. I onda se logično postavlja pitanje šta je takav nepročišćen i zagađen vazduh doneo našem organizmu. Nažalost, ništa dobro.
Doneo mu je samo bolest, bolest u sadašnjosti i bolest u budućnosti. I zapitajte se kakav vazduh želite da dišu vaša deca, vaši najbliži i vi sami. Kompanija Cepter nam je dala priliku da i u ovim nezdravim vremenima možemo da očuvamo naše zdravlje samo ako donosimo ispravne odluke. Terapija Rajon ne samo da filtrira i prečišćava vazduh, već ga i obogaćuje negativnim jonima. I ta vazdušna morska banja zaista može da bude u vašem prostoru, a vi i vaši najbliži možete da dišete 99,9% čist vazduh. I na kraju, da li je uopšte potrebno da vas pitam da li želite zdravlje vama i vašim najbližim? Onda svakako ne treba da imate dilemu šta je jedina prava i zdrava investicija. Nesumnjivo 99,9% čist vazduh. Vazduh bez koronavirusa, bez bakterija, bez alergena i bez zagađivača u njemu.